Srpska demokratska stranka ranije je upozorila da se za glasanje putem pošte u BiH na predstojećim lokalnim izborima prijavilo više od 120.000 ljudi, što je skoro 50.000 više nego za prethodne izbore održane 2018. godine. To je znak za alarm, kažu u SDS-u, i dokaz da se priprema krađa identiteta građana i zloupotreba izbornog prava. Već smo utvrdili da je samo u jednoj lokalnoj zajednici na provjeri onih glasača koji glasaju iz jedne od evropskih zemalja, za 120 njih ukraden im je identitet i konkretno umjesto da oni su se prijavili, na primjer, u Njemačkoj, međutim, provjerom preko pretraživača u Centralnoj izbornoj komisiji mi smo vidjeli da su prijavljeni na jednoj adresi u Novom Sadu. Treba provjeriti aktivnost predstavništva Republike Srpske u Beogradu, po nama ili po meni, se bavi poslovima kojima ne bi trebao da se bavi i da je direktno u funkciji jedne političke opcije i posebno da je u potpunosti aktivno za glasanje putem pošte, ali tako da pribavi, sumnjamo da pribavi korist za političke stranke koje su trenutno na vlasti u Republici Srpskoj. Sve dokaze o izbornoj krađi dostavit će Centralnoj izbornoj komisiji. Međutim, ističu u SDS-u, potrebno je da se u ovaj problem uključe i državna tužilaštva da bi se spriječilo manipulisanje glasovima birača. Radi se o vrlo, vrlo ozbiljnoj priči gdje se volja građana nastoji po već oprobanom receptu koji je rađen i na prethodnim izbornim ciklusima zloupotrijebi. Mnogo ljudi, naših poznanika, prijatelja, familije su nam javljali pojedinačno po raznim opštinama i gradovima u Republici Srpskoj da su, kad ukucaju svoje ime i prezime, a žive u Njemačkoj ili u Austriji, našli da su prijavljeni za glasanje u Srbiji. Ja sam čuo, na primjer, u Posavini, bio sam skoro tamo u nekim opštinama, da se praktično prodaje glas iz Hrvatske putem pošte za 100 maraka. Sad, naravno, to je predmet rada istražnih organa. Zašto to se uglavnom radi u Srbiji i Hrvatskoj? Zato što je kontrola glasača lakša za one koji to organizuju, jer u suštini oni glasaju umjesto tih ljudi, a to ne mogu raditi u nekim drugim zemljama zapadne Evrope. Iz Srpske demokratske stranke podsjećaju da je čak i Centralna izborna komisija priznala da je broj prijava glasača za glasanje putem pošte ove godine mnogo veći. Zato je potrebno izvršiti reformu izbornog procesa sa akcentom na birače koji glasaju van BiH, zaključuju u SDS-u.